Do realizacije projekata izgradnje termoelektrane i cementare rudnici Mrkog uglja Banovići planiraju nabaviti dva hidraulična bagera. Jedan je već ugovoren i u ovom mjesecu stiže iz Njemačke. Riječ je o bageru zapremine 18 metara kubnih. Sljedeći bager će biti vjerovatno 21 metar kubni koji bi trebao da zamijeni stari bager Marion 201. Pored toga završava se i projektna dokumentacija za transportni sistem koji će prevoziti jalovinu iz površinskog kopa Turija u površinski kop Čubrići gdje je eksploatacija uglja završena i gdje je ostalo preko 100 miliona kubika slobodnog prostora. Procedura nabavke će se pokrenuti vjerovatno krajem godine ili početkom naredne godine jer je u fazi izrada projektne dokumentacije. Taj projekat košta negdje oko 30 do 40 miliona maraka. S obzirom da je riječ o izuzetno ozbiljnom projektu, ovom preduzeću će, dodaje Čergić, najvjerovatnije biti potrebna kreditna novčana sredstva. S druge strane, nabavka bagera u rudnicima Mrkog uglja Banović i DD Banovići, za što je tenderska procedura već završena, omogućit će lakši i brži rad u tunelima, što će svakako uveliko pomoći radnicima, ali i dodatno osnažiti ovo preduzeće koje već godinama kvalitetnim ugljem snabdjeva firme i domaćinstva.